Narodni je dan osoba sa invaliditetom. Tim povodom razgovarali smo sa Anđelom Miličić, kojoj invaliditet ne predstavlja prepreku, već podsticaj da još bolje radi. Trenutno je koordinatorka studentske savjetodavne kancelarije, a sa osmijehom prihvata svaki izazov. Anđela Miličić, djevojka koja preko si svom invaliditetu, koja je radna, sposobna i koja sa velikim ambicijama korača u susret svakom novom danu. Još u februaru 2015. Anđela je počela da radi kao pripravnica u Udruženju mladih sa hendikepom Crne Gore, a sada je koordinatorka studentske savjetodavne kancelarije. Za Novu M priča o svom pozitivnom iskustvu. Mogu reći da je za mene to bio vrlo važan korak, tako da kažem, jer sam samim tim, znači, nakon završenog fakulteta dobila odmah priliku da budem radno angažovana negdje gdje stičem iskustvo i da je to prvo moje radno iskustvo i veoma značajno za mene, kao što sam rekla. To je sa jedne strane. Sa druge strane, kao osoba s invaliditetom, meni je lično značilo da budem i da se osjećam korisnom. Anđeli je, kako kaže, ovo bio veliki podstrek za dalje usavršavanje. Da sa druge strane u ličnom smislu dobijem to neko samopouzdanje, odnosno motivaciju da ja kao osoba s invaliditetom mogu da doprinesim timu, da doprinesim radnoj atmosferi, jer lično mislim da, znači, kada su pitani osobe s invaliditetom, da rijetko koji poslodavac prvenstveno pruži priliku da osobi s invaliditetom da bude radno angažovana. Kada je riječ o položaju osoba sa invaliditetom, one su često izložene diskriminaciji, kaže za našu televiziju Anđela Radovanović iz Udruženja mladih sa hendikepom Crne Gore. Uprkos aktivnostima koje su preduzete, uprkos tome što postoje različite mjere, one i dalje samo postoje kao mrtvo slovo na papiru, ali se ne realizuju u praksi. No u posljednje vrijeme, kaže Radovanović, osobe sa invaliditetom su sve prisutnije u javnosti. Da ih sve više ima u obrazovnom sistemu, u uopšte aktivističkom pokretu. I to je jedna od najpozitivnijih stvari. A da su evidentni rezultati kada je riječ o zapošljavanju osoba sa invaliditetom, kaže za Novu M samostalni savjetnik za zapošljavanje lica sa invaliditetom Stanko Laković. Na današnji dan imamo preko 750 poslodavaca koji zapošljavaju 1230 lica sa invaliditetom. Od ovoga ukupnog broja lica sa invaliditetom koji sam naveo, preko 700 lica je zaposleno na neodređeno vrijeme. Sagovornici Nove M smatraju da treba još raditi na tome da osobe sa invaliditetom budu u što većem broju zaposlene i da im se pruži jednaka šansa za usavršavanje. A ovo je Anđelina poruka. Osobe sa invaliditetom svaka ima svoje, znači, kvalitete i može na bilo koji način da doprinesi ovome društvu.